Površina fiskulturne sale sa dodatnim prostorijama je 600 kvadratnih metara. Svi sportski rekviziti su atestirani sa garancijom proizvođača, zbog čega će bezbednost učenika biti na najvišem nivou. Grad Novi Sad još mnogo toga dugo je čenaju i mora da uradi na čenaju u pogledu komunalne infrastrukture, a ovo je jedan od prvih koraka koji pokazuje brigu grada ka svim delovima grada. To je ono što je politika, videli ste da idemo po svim delovima grada bez bilo kakvog favorizovanja, jer svi ti ljudi plaćaju poreze, plaćaju doprinose, plaćaju račune komunalnim preduzećima, moraju biti ravnopravno tretirani. Ovo je prva fiskulturna sala u Čeneju. Do sada su nastavnici sa decom časove fizičkog održavali u dvorištu ili u nekoj od većih učionica. Osim ove fiskulturne sale, u planu je za ovu godinu izgradnje još dve fiskulturne sale, u Ledincima koje će biti negde vredno oko 30 miliona dinara, kao i u Šangaju. To znači da praktično sledeće godine sve osnovne škole u Novom Sadu će imati fiskulturnu salu i upravo ono što je gradonačelnik najavio, sva deca u našem gradu će imati jednake uslove za školovanje i za nastavu fizičkog vaspitanja. Grad će za osnovno i srednje obrazovanje ove godine izdvojiti 420 miliona dinara, što je dvostruko više nego prošle. Najvažnija investicija biće izgradnja zgrade muzičke i baletske osnovne škole na bulevaru Cara Lazara.